U projektu, čija ukupna vrednost iznosi oko 353.000 evra, od čega se 85% finansira iz fondova Evropske unije, participiraju Fond Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine, Poljoprivredni fakultet Novi Sad i Udruženje Baštovana i Sente. A sa mađarske strane, pored vodećeg partnera, Nacionalnog centra za istraživanje i inovacije u poljoprivredi NAIK, učešće su uzele još i dve neprofitne organizacije. Šta jeste cilj ovoga projekta? Ovoga projekta upravo jeste cilj da se neke alternativne biljke koje su nekad bile u prošlosti, da se stave u fokusu i mi upravo zato i podržavamo ovo danas. Drago nam je što smo na Poljoprivrednom fakultetu, zato što je Poljoprivredni fakultet institucija iz koje su krenuli mnogo veliki i važni projekti. Glavni cilj ovog projekta jeste unapređenje poljoprivrede, gde će biti u fokusu podsticanje zapošljavanja u ruralnim sredinama na području Autonomne pokrajine Vojvodine kao i Županije Čongrad. I ono što je jako značajno jeste da se podstiče inovativnost u poljoprivredi kao i sadnja alternativnih biljnih vrsta. Biće unapređenje poljoprivrednih proizvođača, malih i srednjih preduzeća iz oblasti poljoprivrede kao i prehrambene industrije. Radi se o tome da ćemo se mi konkretno, znači naš tim, kolege sa ratarstva, kolege sa povrtarstva i dvojica kolega sa Departmana za poljoprivrednu tehniku baviti alternativnim njivskim biljkama. Kad kažem alternativne njivske biljke, znači mislim na biljne vrste koje su nekada naš narod ovde u Vojvodini i hranile i oblačile, a onda su iz nekih neopravdanih, da kažem, razloga iščezle sa naših polja, što zbog industrializacije, što zbog modernog načina života. To je dosta velik projekat između Novosadskog univerziteta i NAIK-a iz Mađarske. Mi imamo zadatak da uradimo digitalne vrste gradiva, što će biti primenjen gazdinstvima i proizvođačima koji će se baviti alternativnim biljkama. Projekat traje 24 meseca, a u primjeni je od 1. aprila 2018. do 31. marta 2020. godine.